U vikendu koji je za nama na Obrenovačkim bazenima održane su kvalifikacije za Kup Srbije. U ovoj grupi takmičilo se pet ekipa. Tent, Partizan, Crvena zvezda, Košutnjak i Beograd. U finalnoj utakmici Tent je savladao Crvenu zvezdu i izborio učešće na finalnom turniru. Vaterpolo klub Tent je ovom pobedom ušao među četiri ekipe za Kup Beograda. Ovo je turnir koji podrazumeva dečake 2010. godište i mlađe. Ja ću pohvaliti naše trenere i našu decu, jer pored momaka koji su 2010. u ekipi su i momci 2011. i 2012. godište, što daje još veći žar i veći kvalitet ekipi. Znači da već pripremamo buduće generacije koje će naslediti ove momke koji će uskoro krenuti u ozbiljne vaterpolo vode. Mi imamo nameru da podmladimo našu ekipu, tako da pored dečaka koji su 2010. godište igraju i momci 2011. i 2012. godište, tako da očekujemo uskoro da i od tih mlađih bude dosta dobrih vaterpolista. Ovakve utakmice su prilika da se odmere snage sa ekipama koje su među najboljim u Srbiji. Ove utakmice su veoma značajne jer su pored toga što su takmičarskog karaktera, kroz njih deca uče, možete da primetite i da sudije nisu toliko rigorozne, da se u trenutku, ako je potrebna utakmica, zaustavi pa sudija ili trener objasne šta ne valja. Znači veoma, veoma su bitne i to im u stvari pravi početak za jednu ozbiljnu karijeru. Od početka sezone veliki broj značajnih takmičenja organizovano je upravo u Obrenovcu. Da imamo najbolje uslove, to je jasno svima. To zna i Vaterpolo savez Srbije, to zna Vaterpolo savez Beograda. Nije ni čudo što se veoma često organizuju turniri kod nas i pored toga što smo dobri domaćini, uslovi koji se tiču kvaliteta vode i svi ostali higijenski uslovi su fenomenalni, što zaista moramo zahvaliti Sportsko-kulturnom centru koji fenomenalno drži ovaj bazen i održava ga. U ova teška vremena, eto, pronađu se i donatori. I eto, pohvalio bih firmu Kokan koja nam je izašla u susret i dobili smo dva ormana da možemo da ubacimo sprave rekvizite. Na svakoj utakmici koja se organizuje u Obrenovcu, podrška pored bazena je najvažnija. Zato su roditelji stalni i vatreni navijači. Roditelji su deo svakog takmičenja, dok deca ne stasaju, posle toga ih ne zovemo roditeljima, posle toga ih zovemo publikom. Oni su sad malo više emotivni i primetili ste da skaču sa svojih mesta i da šetkaju tu veoma nervozno, kao da su se oni nekad bavili tim sportom. Međutim, to će ih popustiti kada budu shvatili da moraju polako da odgledaju na miru utakmice, ali hvala im što dolaze. U finalnoj utakmici vaterpolo klub Tent savladao je Crvenu zvezdu rezultatom 14:6.